Pratite GM Press. Na području opštine Gornji Milanovac uveliko se radi i gradi na svim poljima. Kako u oblasti putne infrastrukture, adaptacije i rekonstrukcije objekata, tako i na izgradnji novih velelepnih zdanja. Sve u cilju da naš grad postane lepši i moderniji, a meštanima pruži bolje uslove za život. Dejan Kovačević, predsjednik opštine, sa svojim saradnicima obišao je radove na izgradnji zatvorenog bazena. Jedna od najvećih investicija iz lokalnog budžeta je svakako izgradnja zatvorenog bazena ovde u Gornjem Milanovcu. Vrednost radova je preko 5 miliona evra i ono što želim da naglasim da sam zadovoljan dinamikom radova, da sada me je Srđan uverio, predstavnik izvođača, da ćemo stići na vreme da završimo sve, a vi znate da je januar mesec taj kada je predviđeno otvaranje ovog bazena i kada treba da se preda na upotrebu svim našim građanima. Ovaj objekat će biti od višestrukog značaja za našu opštinu. Prvo što je planirano jeste da sva naša deca koja pohađaju osnovne škole nauče da plivaju, da imaju obavezan čas fizičkog vaspitanja ovde u bazenu. Pokušat ćemo da osnovemo i neke škole plivanja dodatne, da napravimo i možda jedan klub koji bi se takmičio u plivanju. Ovde ćemo imati i tribine, naravno, gde ćemo moći našu decu da bodrimo sa tih tribina. I to je ono nešto zbog čega smo mi ušli prvenstveno u izgradnju ovog zatvorenog bazena. Naravno, kompletan sadržaj koji će bazen imati pored osnovne funkcije, imaće i wellness centar, imaće i spa centar, imaće restoran i tako dalje. To će naravno moći da koriste svi naši sugrađani. U popodnevnim terminima bazen će biti na raspolaganju svim građanima koji rekreativno žele da se bave plivanjem. Radnici javnog komunalnog preduzeća Gornji Milanovac i ove godine su uzeli učešće na radničko-sportskim igrama koje su održane u Budvi u periodu od 4. do 10. septembra. Učestvovalo je 58 komunalnih preduzeća sa preko 1500 radnika iz svih krajeva Srbije. Ove godine naše ekipe, odnosno 17 ljudi, je išlo na radničko-sportske igre i ostvarili zapažene rezultate. Prvo mesto na pranju, da kažem, javnih površina i treće mesto za iznošenje kanti, odnosno pražnjenje kontejnera. Ovom prilikom bi se zahvalio svim zaposlenima koji su na pravi način prezentovali javno-komunalno preduzeće Gornji Milanovac i zahvalio bi se predstavnicima sindikata koji su zajedno sa komunalnim preduzećem organizovali ove igre. Radnici Milanovačkog komunalnog preduzeća svake godine beleže dobre rezultate, kaže direktor preduzeća, posebno u kategoriji radnih disciplina. Pored takmičenja, radničko-sportske igre imaju i druge ciljeve, što između ostalog navodi predsjednica samostalnog sindikata Jelena Kovačević. Takmičili smo se u šest disciplina, uglavnom radnih, s obzirom da je išao mali broj učesnika, gde smo ostvarili izuzetno lepe rezultate. Cilj samog odlaska na sportske radničke igre jeste prevashodno sport, druženje, upoznavanje i razmena iskustava sa kolegama iz drugih javnih preduzeća. Razgovarajući sa njima, došli smo do zaključka da definitivno komunalna delatnost treba da zauzme mnogo bolje mesto u društvu nego što je i do sad. Pohvaljujući radnike koji su osvojili nagrade, Jelena ističe da su, pokazujući svoju spretnost, opravdali tezu da je Gornji Milanovac jedan od najčistijih gradova u Srbiji. Ideja članova sindikata ovog preduzeća je da u budućem periodu omasovi učešće na radničko-sportskim igrama. Imamo neku zamisao da pored javnog komunalnog preduzeća na ovim disciplinama, na ovim takmičenjima učestvuju i druga preduzeća, prvenstveno javna preduzeća na nivou opštine, gde ćemo da ih pozovemo, a nadamo se i preko opštinskog sindikata, preko saveza sindikata na opštinskom nivou, da pozovemo još neke preduzeća koja su zainteresovana da učestvuju na ovim igrama i da napravimo jednu ekipu ne od 17, nego na primjer od 50 ljudi, gde ćemo da odemo, da napravimo ozbiljne ekipe gde možemo ozbiljno da se uključimo u ta sportska takmičenja. Želeo bih da se zahvalim javno svim kolegama koji su ostale umesto nas da ispunjavaju sve naše radne zadatke u potpunosti kao da smo mi na poslu, a takođe zahvalio bih se i rukovodstvu preduzeća koje je
podržalo i koje godinama unazad već podržava naš odlazak na svaku ovu komunalnu olimpijadu, gde nas ponažu delimično finansijski, delimično organizacijalno, tako da hvala svima i nadam se da ćemo i dalje učestvovati u budućnosti i širiti naše učešće na ovakvim komunalnim olimpijadama. Nakon skoro 24 godine neprekidnog rada u javnom komunalnom preduzeću, Zoran Otašević se zaista može pohvaliti brzinom i odličnom spretnošću u izvršavanju svojih radnih obaveza. Osvojeno treće mesto u pražnjenju kontejnera na nivou Srbije je za svaku pohvalu. Konkurencija bila jaka, bilo je tu dosta solidnih ekipa, mi smo se borili što smo mogli, mogli smo možda još bolje, ali to idemo dalje, do pobjede. Je li tako kako ste se takmičili, tako i radite kada ste na terenu, istom brzinom, ista dinamika? Da, mora čak i još brže. U ime najboljih u disciplini pranje kolovoza obratio nam se Branko Vujičić, radnik komunalnog preduzeća koji radi skoro tri decenije. Pitali smo koja je taktika vodila do pobjede. Po isto, kao što sam radio u Milanovcu, isto tako i to mi je ostalo od pranja dok sam bio šef, kako je bio Miletić Dragan. Ništa brže, ništa sporije. Ništa, tako je to. I tako radite i jednako, na radnom zadatku? Jednako. Kod mene to nema. Volim da bude čisto. To. A kakve su bile druge ekipe? Pa onako, nisu. Bolje su mi bili. Pored pomenutih, Milanovčani su osvojili dva četvrta mesta i to muška ekipa u nadvlačenju konopca, a ženska ekipa u bacanju pločica. U selu Kalimanići, nedaleko od Gornjeg Milanovca, od ovog leta, tačnije od juna meseca, postoji i radi škola jahanja Tihi topot kopita. U pitanju je porodični biznis Savića, koji su se pre 7 godina doselili iz Beograda u ove predele. Mi smo 2016. krenuli da tražimo imanje i zadesilo se da nađemo baš ovdje u Kalimanićima, u zaseoku Glišovića. U porodici koliko vas ima? Ima nas u užoj porodici osmoro, a ovdje se preselilo četvoro nas. Mama, tata, brat i ja. I sada trenutno živimo tu. Vasilije je inače učenik osmog razreda, kaže da ga od samog dolaska u Kalimaniće prati osjećaj pripadnosti ovim prostorima i ljudima. Veoma mi se sviđa ovdje i lepše mi je ovdje nego u Beogradu što je bilo. Dosta lepše, inače ljudi su mi bolji. Tako da lakše mi je bilo navići se nego nekome koji ode u Beograd, pošto znam sad i kako je tamo. Mnogo je lakše meni bilo sad ovdje da se naviknem. Što se tiče škole jahanja, mladi Vasilije i njegov brat Nikola, ali i sestra Nastasija, iako još uvek idu u školu, jesu glavni nosioci posla. U školi jahanja posjeduju dva konja, a sa polaznicima rade tri instruktora. Kako izgleda početak i koja su to pravila koja treba savladati da bi postao jahač, rekao nam je 16-godišnji Nikola Savić. Kad neko dođe novu u školu jahanja, postoji manjež u kom se prvo radi, gde se radi uvodni čas sa konjem upoznavanje, samo upoznavanje konja, jer je jahač nov, gde se konj privikne i onda tu sad imaju razne vežbe kad se popenjaš na konja. Imaju vežbe da se jahač opusti na konju, da vidi koliko je siguran, da se ne plaši ako konj malo skrene levo, desno i to. I onda postoje razne vežbe da zagrliš konja, da legneš na konja, da se okreneš u sedlu, da dotakneš nogu, pa konjsko uvo, pa tako da se malo ti opustiš. I kad se to uradi, onda već kad se opustiš, jer tad se svi obično opuste, onda sljedeći nekoliko časova počne se uči kas. To je kad konj kaska, onako kada poskače sa nogama. I to se radi nekih 5-6 časova, zavisi koliko kome treba, zato što to treba se uhvati ritam sa konjem. Kasnije se uči pravilan stav jahača, pravilno držanje, a potom se odlazi u dresurnu arenu gde se rade ozbiljnije vežbe od takozvanih osmica i drugih vežbi do preskakanja prepona. Dodaje Nikola da nema pravila koliko je kome časova potrebno da bi savladao tehnike jahanja. Kasnije se uče kenter i galop trčanje kao i terensko jahanje koje izaziva najlepši osjećaj. Za sve početnike u školi jahanja veoma je bitan prilazak konju. Neophodno je da se stvori prijateljstvo i poverenje kako bi se uspešno savladale tehnike jahanja, poručuje Anastasija.
Sam taj prilazak ka konju je jako bitan, ne smeš da budeš uplašen, nervozan, nešto to konji osete veoma, onda možeš da preneseš strah na njih, oni su isto takođe veoma uplašeni i bitno je uvek da im prilaziš od spreda, da oni vide da im nisi nikakav neprijatelj, ništa, da se ne bi uplašili opet. Lagano, nikakve nagle pokrete, ništa. Detaljnije o radu škole jahanja kao i načinu prijavljivanja za obuku na Instagram nalogu Tihi Toput Kopita. Manifestaciju Beli labud tradicionalno organizuje opština Gornji Milanovac u saradnji sa javnim preduzećima i ustanovama. Cilj manifestacije za koju se ove godine prijavilo 36 kandidata u 9 kategorija je unapređenje i očuvanje životnog prostora. Članovi komisije na čelu sa Ivanom Adamović, šefom Kancelarije za zaštitu životne sredine, obišli su sve prijavljene lokacije, izvršili ocjenjivanje svih učesnika konkursa Beli labud i utvrdili rang listu za svaku kategoriju na osnovu koje su najboljima uručene na priznanja i nagrade, a svim ostalim učesnicima prikladni pokloni. Diplome i vaučere u vrednosti od 10.000 dinara za osvojeno treće mesto osvojili su. U kategoriji najlepše uređeno seosko dvorište Petar Rašić iz sela Zagrađe i Verka Dmitrović iz sela Ljutovnica. U kategoriji najlepše uređeno gradsko dvorište Ljiljana Čakarević. Stambena zajednica Miloša Velikog 7A i narodnog heroja Dragomira Draževića 3R osvojila je treće mesto u kategoriji najlepše uređeno dvorište objekta kolektivnog stanovanja. U kategoriji najlepše uređena zelena površina oko objekata vaspitno-obrazovnih ustanova osnovna škola Ivo Andrić iz Pranjana, izdvojeno odeljenje u Brezni. Seosko turističko domaćinstvo etno kuća Ostrvica u kategoriji najlepše dvorište kategorisanog domaćinstva. Diplomu i voucher u vrednosti od 7.000 dinara za osvojeno treće mesto u kategoriji najlepši balkon terasa dobila je Anđelija Petrović. Za osvojeno drugo mesto diplome i vouchere u vrednosti od 13.000 dinara dobili su u kategoriji najlepše uređeno seosko dvorište Ljiljana Tomić iz sela Lipovac i Mladenka Milovanović iz sela Pranjani. U kategoriji najlepše uređeno gradsko dvorište Milica Paunović. Stambena zajednica Kej Kosovskih Božura broj 10 osvojila je drugo mesto u kategoriji najlepše uređeno dvorište objekta kolektivnog stanovanja. U kategoriji najlepši prostor oko poslovnog objekta nagradu je dobila ugostiteljska radnja Beli M&M. Osnovna škola Takovski ustanak iz Takova zauzela je drugo mesto u kategoriji najlepše uređena zelena površina oko objekata vaspitno-obrazovnih ustanova. U kategoriji najlepše dvorište kategorisanog domaćinstva etno domaćinstvo Stanković, diplomu i voucher u vrednosti od 9.000 dinara za najlepši balkon terasu dobio je Dragomir Papić. Pored diploma i vouchera u vrednosti od 16.000 dinara učesnicima ove manifestacije, koji su po mišljenju komisije najbolje uredili svoj životni prostor, i ove godine dodeljene su i edukativne table Belog labuda. U kategoriji najlepše uređeno seosko dvorište prvo mesto pripalo je Vesni Vidić iz sela Gornji Banjani. U kategoriji najlepše uređeno gradsko dvorište prvo mesto osvojila je Dragana Antić. Stambena zajednica Kneza Aleksandra 50A zauzela je prvo mesto u kategoriji najlepše uređeno dvorište objekta kolektivnog stanovanja. U kategoriji najlepši prostor oko poslovnog objekta IG Invest, ogranak IG Hotel. Predškolska ustanova Sunce osvojila je prvo mesto u kategoriji najlepše uređeno zelena površina oko objekata vaspitno-obrazovnih ustanova. Stara pruga 1 i 2 zauzela je prvo mesto u kategoriji najlepše dvorište kategorisanog domaćinstva. Diploma i voucher u vrednosti od 11.000 dinara i edukativna tabla Belog labuda za najlepši balkon terasu pripala je Mariji Ljubičić. Komisija je konstatovala da se ove godine od svih učesnika manifestacije Beli labud porta crkve Sveti prorok Ilije u Kamenici posebno izdvojila i zaslužila specijalnu nagradu komisije. Opština Gornji Milanovac je domaćin filma istaknutog srpskog reditelja, scenariste i glumca Radoša Bajića, Heroji Halijarda. U čast obeležavanja godišnjice operacije Halijard, ovaj veliki filmski projekat imaće svečanu projekciju u Gornjem Milanovcu 15. septembra sa početkom u 20 časova u Bioskopskoj sali Doma kulture.
Književno društvo Zapis i kulturni centar Mija Aleksić Gornji Milanovac predstavit će u petak knjigu Večni sjaj zavičaja Dragomira Dragana Vasića. Promocija knjige počinje u 18 časova u svečanoj sali opštine u zgradi okružnog načelstva. Art centrala je Planina Rudnik predstavit će u subotu 16. septembra projekat Žensko stvaralaštvo. Celodnevni program koji su podržali Ministarstvo kulture Republike Srbije, Kulturni centar Mija Aleksić Gornji Milanovac i kompanije Rudnik i flotacija Rudnik biće realizovan na Rudniku u Domu kulture Vojislav Ilić, u domaćinstvu Čuvarkuća i na Trgu rudara. Nastupit će ženska pevačka grupa Crnućanka od 14 časova, program će upotpuniti radionica pevanja i umetnica Sonja Radaković. U okviru projekta Žensko stvaralaštvo od 17 sati biće upriličena izložba umetničkih radova Vesne Antonić, Zvezdane Novaković i Nevene Čavorović. U petak 15. septembra u 13 časova osnovnoj školi Momčilo Nastasijević u Gornjem Milanovcu Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, a povodom 100 godina košarke u Srbiji, organizuje još jedan u nizu događaja Malim koracima do velikih zvezda, na kojem će legende naše i svetske košarke Vlade Divac i Predrag Drobnjak đacima i gostima preneti svoja sportska i životna iskustva. U utakmici pred kola Kupa Srbije fudbalski klub Metalac juče na gostujućem terenu pobedio ekipu Zlatibora rezultatom 1-0. U petak svežije, tokom dana promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura u intervalu 25 do 29 stepeni. Vikend će doneti više sunca i toplije vreme. Maksimalne temperature u većini predela tokom vikenda biće oko 30 stepeni. Pratili ste GM Press.